Svjetski oktanski spektakl do sada neviđen u Hrvatskoj. Ladies, gentlemen, dear friends, today is a very special day for Croatia. Nakon spektakularnog Monte Carlo, nakon ledene Švedske i uzavrelog Meksika, spektakularno, nepredvidiva, So he's moved it away from the people at the finish areas. uzbudljiva, oktanska poslastica, stiže ravno u Hrvatsku. It's a confirmation that a new round of the FIA World Rally Championship will occur in your country in 2021. Svjetsko prvenstvo u reliju globalno prati preko 800 milijuna gledatelja. Medijska vrijednost više od $100 milijuna. Preko 10 milijuna pratitelja na digitalnim platformama. Prijenos uživo na nacionalnoj televiziji. Reportaže, prilozi i intervjui na svim TV postajama. Tuž staze očekuje se preko 100.000 gledatelja. Svjetsko prvenstvo u reliju, natjecanje najboljih svjetskih vozača u 3 kategorije vozila. Hrvatski predstavnik Siniša Crnojević. Ultimativni test čovjeka i automobila. Najveći sportski događaj u 2021. Thank you to all of you. My best wishes for a successful first edition of the Rally Croatia next year in 2021, and I hope I will be with you to celebrate this achievement, which is amazing for your country. Postanite i vi dio oktanskog spektakla. Svjetsko prvenstvo u reliju.